Dobroveče. Danas je nedjelja 18. april. Pratite Dnevnik radio televizije Gračanica, a ovo su sve vesti koje su obeležile dan za nama. 8 godina od briselskog sporazuma potpisanog uz posredstvo Evropske unije navršava se sutra. Srbi na Kosovu i Metohiji nisu dočekali zajednicu srpskih opština. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć da Srbija neće dozvoliti proterivanje i pogrom Srba sa Kosova i Metohije. Nikola Selaković je istakao da Iran pruža stalnu i jasnu podršku pitanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije. Pripadnici kosovske policije priveli su danas u Vučitrnu novinarku Tamaru Grujić, koja realizuje emisiju sa Tamarom u akciji. Petković ističe da je ovo nastavak šikaniranja i maltretiranja novinara. U Srbiji prema poslednjim podacima potvrđeno 2069 novih slučajeva zaraze. Đaci od sutra ponovo u školama, nastavu će pohađati po modelu od 1. septembra. Sutra potpuno oblačno, mestimično sa slabom kišom, temperatura do 13 stepeni. U nastavku dnevnika ovim i drugim informacijama govorit ćemo opširnije. 8 godina od briselskog sporazuma potpisanog uz posredstvo Evropske unije navršava se sutra, a Srbi na Kosovu i Metohiji nisu dočekali zajednicu srpskih opština koja je trebalo da im garantuje ovlašćenja u obrazovanju, zdravstvu, ekonomskom razvoju, urbanom i ruralnom planiranju. Predstavnici Beograda i Prištine su tog 19. aprila 2013. godine nakon 6 meseci razgovora i 10 rundi pregovora potpisali sporazum u 15 tačaka, od kojih se 6 odnosi na zajednicu srpskih opština, koja je bila kičma tog dokumenta, predstavljenog i kao veliki uspeh evropske diplomatije. Ostale tačke briselskog sporazuma odnosile su se na policiju, pravosuđe, lokalne izbore, energetiku, a one čije je sprovođenje zavisilo od Beograda sprovedene su sporazumi čiji su detalji usaglašeni 2015. potpisali su uz posredovanje tadašnja šefica diplomatije Evropske unije Catherine Ashton, tada glavni pregovarači Ivica Dačić i Hašim Tači, koji je čak naglasio da dokument predstavlja početak nove ere, ere pomirenja. Tog 19. aprila dve strane stavile su paraf na nešto što je Srbima na Kosovu i Metohiji trebalo da donese zajednicu 10 opština sa srpskom većinom južno i severno od Ibra. Ivica Dačić, u to vreme premijer, ocenio je tada da je to najviše što je u tom trenutku moglo da se ostvari. Kosovski predsjednik je kasnije govorio da Republike Srpske na Kosovu neće biti, a ne tako davno i to da novom premijeru Abdulahu Hotiju treba zabraniti da na tu temu i razgovara. Priština je u novembru 2018. godine na robu iz centralne Srbije uvela takse, što je blokiralo dijalog, a pre toga ključni deo sporazuma zajednice srpskih opština našao se i pred Ustavnim sudom na Kosovu. U međuvremenu 20 zemalja povuklo je odluku o priznavanju nezavisnosti Kosova, dijalog je u zastoju, odložila je pandemija, izbori na Kosovu, odlazak dela prištinskih zvaničnika u Hag i česte promjene na čelu kosovskih institucija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć da Srbija neće dozvoliti proterivanje i pogrom Srba sa Kosova i Metohije. Dodao je da Priština ne želi da pronađe kompromis, već da ostane zamrznuti konflikt. Naravno da naš narod brine o tome na Kosovu i Metohiji i brinemo i mi. I naravno da su to opasne ratne igre kojima se igraju. Mi takvim stvarima nećemo da se igramo. Mi takvim stvarima nećemo da se igramo zato što za nas je mir prioritet, zato što je za nas to pitanje bukvalno strahovitog napretka, jer mi ove godine očekujemo rast od 6%. Nama to ne treba ništa. Ali nećemo dozvoliti pogrom i proterivanje našeg življa. To se neće ponoviti. Mnogo toga smo preživjeli od 1995. do 2004. do 2008. To se neće dogoditi. Nemojte da smetnete s uma da smo mi prisustvovali operaciji već 6 meseci glorifikovanja Kurtija i Vjose Osmani, priča o tome kako dolazi nova generacija, oni koji nisu učestvovali u ratu, oni koji će stvari da promene, pa menjaju samo na gore. I neću više ni reći da kažem zato što želim da ostanem otvoren za razgovore, da ostanem otvoren za dijalog. Ali kada kažete da ćete tužiti Srbiju za genocid, da to se samo kiselo osmehnete i pitate se, a čemu sve onda? Toliko je to besmisleno, toliko je to glupo, da jednostavno nemam reči. Jer je danas svima jasno zašto ste vi ušli
u sukob sa regularnim snagama Srbije i Savezne republike Jugoslavije, od koga sve podržani da biste mogli da ocepite deo teritorije, da biste mogli da komadate teritoriju Srbije. Potpuno protivpravno. I sad ćete vi, trudeći se da pronađete kompromis, jer sad ne ulazimo da mi to gledamo na različite načine. Svakako da mi nismo bili uvek cvećke i da nije sve divno i idealno kod nas, a da su samo drugi krivi. Nikad nije istina crno-belo. Ali ako vi mislite da tako postižete kompromis, onda je jasno da to ne želite. Iran je država koja u međunarodnim organizacijama i forumima pruža principijalnu, stalnu i jasnu podršku u pitanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije, istakao je šef diplomatije Nikola Selaković posle sastanka sa iranskim predstavnikom Hasanom Rohanijem i razgovarao sa zvaničnicima te države. Nikola Selaković je istakao da Iran pruža stalnu i jasnu podršku u pitanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije i podržava želju Srbije da se mirnim i diplomatskim sredstvima traži rešenje za pitanje Kosova i Metohije. Dosta je zajedničkih tema za razgovore bilo. Iskoristio sam ovaj susret kao priliku da se zahvalim na principijelnoj i kontinuiranoj podršci Islamske republike Irana onome što je za nas pitanje od vrhunske nacionalne i državne važnosti, a to je pitanje očuvanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije na Kosovu i Metohiji. To je i pozicija Irana u međunarodnim organizacijama koji podržava Srbiju u naporima da zaustavi Prištinu kada je ona zainteresovana da postane članicom određenih međunarodnih organizacija, a posebna pažnja, kao što sam rekao, posvećena je onome što jesu potencijali i prilike za razvoj naše ekonomske saradnje, naročito kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja, prehrambena industrija, ali, boga mi, i mnoge druge oblasti života. Dakle, od IT tehnologija, dakle, savremenih, modernih tehnologija, drvno-prerađivačke industrije, industrije nameštaja, automobilske industrije, industrije za proizvodnju poljoprivrednih mašina i mnogo toga što je značajno i dobro. Pripadnici kosovske policije priveli su danas u Vučitrnu novinarku Tamaru Grujić koja realizuje emisiju s Tamarom u akciji. Tamaru i članove njenog tima policija već nekoliko sati drži u stanici iako nisu počinili nikakvo krivično delo, već su snimali nekoliko javnih lokacija za potrebe emisije. Tamara u saradnji sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju realizuje projekat obnove nekoliko kuća za socijalno ugrožene Srbe na Kosovo i Metohiji. U sklopu tih aktivnosti danas je želela da u Vučitrnu snimi most Braće Vojinović i Stari grad Kaljajo. Međutim, policija ih je tom prilikom privela, kaže u saopštenju za javnost direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Ovo je nastavak šikaniranja i maltretiranja novinara iz centralne Srbije koje vlasti u Prištini mesecima onemogućavaju da rade svoj posao, braneći im ulaz, a sada su pribegli drastičnim metodama i privođenju medijskih radnika. Očigledno je da u Prištini žele da zataškaju pravu istinu o teškom životu Srba u našoj južnoj pokrajini i da s tim ciljem neće prezati ni od primjene ovakvih metoda zastrašivanja, dodaje se u dostavljenom saopštenju. Zahtevam da Tamara i njene kolege bez odlaganja budu pušteni na slobodu i da im se omogući da nesmetano rade svoj plemeniti posao, zaključuje Petković. Predsjednik Narodne skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da je potrebno još jednom otvoriti javnu raspravu o promjeni Ustava, ističući da je reč o isključivo promjeni koja se tiče nezavisnosti pravosuđa. Poriče da će se menjati preambula o Kosovu su prazne priče, istakao je Dačić gostujući na TV Pink. On je naveo da Skupštinski odbor nije usvojio predlog za promjenu Ustava, već doneo odluku da je pre nego što je bude usvajanje potrebno da se obavi još jedan krug konsultacija imajući u vidu različite stavove i potrebu da se oko toga formira širi društveni konsenzus koliko je god moguće. Nezvanični dokument o menjanju granica na Balkanu služi manipulacijama i ima cilj da uplaši građane i podvali političkim elitama, smatra generalni sekretar Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost Darko Bradović, koji je siguran da bi menjanje granica ugrozilo bezbednost čitavog regiona. Po njegovim rečima to daje i pogonsko gorivo kosovskom premijeru Albinu Kurtiju, koji učešćem na izborima u Albaniji želi da se nametne kao svealbanski lider i oživi zastarele ideje iz 19. veka o etnički čistim državama na Balkanu.
Bivši pripadnik OVK Pjetar Šalja, zvani Ujka, sutra popodne će prvi put biti izveden pred sudiju specijalizovanih veća Kosova sa sedištem u Hagu radi izjašnjavanja o krivici po optužbama koje ga terete za zločine u Kukješu u Albaniji 1999. godine. On je 15. aprila izručen Hagu iz Belgije, gde je 16. marta bio uhapšen po nalogu specijalizovanih veća i smešten u pritvorsku jedinicu. Na prvom pojavljivanju pred sudijom bit će poslan da se izjasni o optužnici i krivici odmah ili u roku 30 dana. Sudija za prethodni postupak Nikola Giju potvrdio je optužnicu protiv Šalje 12. juna 2020. godine, a javnosti je po nalogu sudije objavljena njena redigovana verzija iz razloga bezbednosti. Optužnicom specijalizovanog veća Kosova tereti se da je od 17. maja 1999. dok 5. juna iste godine sa drugim pripadnicima OVK, policije i stražarima zlostavljao, mučio i ubijao zatvorenike u fabrici metala u Kukješu u Albaniji. U nastavku podaci o koronavirusu. U Srbiji je prema posljednjim informacijama bitku sa COVID-om izgubilo 37 pacijenata. Potvrđeno je 2069 novih slučajeva zaraze od 10.262 testirana uzorka. Na bolničkom lečenju je više od 6.500 pacijenata, od kojih je 218 na respiratoru. Epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović kaže za RTS da se iz vanredne situacije prešlo u nepovoljnu epidemijsku situaciju, ali da to ne važi za celu zemlju. Navodi da ima i dece koja su u ozbiljnom stanju. Imamo jedno značajnije smanjenje broja pozitivnih dijagnostikovanih novih slučajeva. Može se reći da imamo i malo, skoro neuočljivo, ali negde i uočljivije smanjenje broja prvih pregleda. To ide čak na primjer na 1 do 2-3 puta manje u nekim mestima, a može se reći da postoji također i jedno smanjenje broja primljenih u hospital. Međutim, još uvijek imamo visoku cifru onih koji fatalno završe i može se reći da ovoga trenutka je najvažnije kontrolisati radno aktivno stanovništvo, jer ono čini, dakle od 25 do 65 godina, čini najveći procenat hospitalizovanih, a oni koji fatalno završe, to su nažalost upravo oni stariji, hronični bolesnici. I imamo čak i decu koja su u ozbiljnoj situaciji. Ovoga trenutka podaci samo govore da su oni pod kontrolom, ali vrlo teškoj situaciji. Što se podataka sa Kosova tiče, u posljednje 24 sata zabeležena su 364 nova slučaja koronavirusa, dok je od posljedica zaraze preminulo još 11 pacijenata, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje u Prištini. Kako je objavljeno na Facebook stranici instituta, u prethodnom danu testirana je 3501 osoba. Također u istom periodu izlečeno je 529 pacijenata, do sada su od posljedica koronavirusa preminule 2072 osobe. Najviše novobolih je i dalje iz Prištine, čak 115. Kosovska vlada na današnjoj sednici treba da razmatra predlog ministra zdravlja Arbena Vitija o otvaranju gostiteljskih objekata i tržnih centara, prenosi reporteri. Mere se odnose na poštovanje udaljenosti između stolova u objektima i određivanje maksimalnog broja osoba u odnosu na kvadraturu ugostiteljskih objekata, kaže se u predlogu. Dodaje se da će tržni centri biti dužni da obavljaju delatnost strogo poštujući mere prema posebnom vodiču za tu delatnost. Također je predloženo i da javne i privatne obrazovne ustanove redovno nastave svoje aktivnosti, dok će vlada raspravljati i o tome da policijski čas ostane na snazi do daljnjeg. Inače, kosovska vlada je 5. aprila odobrila mere koje je predložio ministar Vitija, koje su stupile na snagu 7. aprila. Ovim merama, koje važe do danas, zabranjen je rad ugostiteljskih objekata, osim usluga dostave hrane, dok je potpuno bio zabranjen rad tržnih centara, teretana i sportskih objekata. A prema tabeli koju je objavio Deutsche Welle u vezi sa vakcinacijom protiv koronavirusa, na Kosovu je najmanje vakcinisanih u Evropi, prenosi reporteri. Na tabeli su prikazani podaci o najviše i najmanje vakcinisanih na kontinentu. U Evropi najmanji broj vakcinisanih pored Kosova i u Severnoj Makedoniji, dok su zemlje u kojima je najveći broj vakcinisanih građana Britanije i Malta. Samo 0,13% stanovništva na Kosovu uspjelo je da dobije vakcinu protiv koronavirusa i to samo prvu dozu. Iz programa COVAX na Kosovo je stiglo 24.000 doza vakcine koje su namenjene zdravstvenom osoblju i starijim osobama.
Đaci je od sutra ponovo u školama. Nastavu će pohađati po modelu od 1. septembra po smenama sa manjim brojem učenika u odeljenjima uz obavezno poštovanje epidemioloških mera. Prema odluci kriznog štaba od sutra 19. aprila đaci se vraćaju u školske klupe i to stariji razredni osnovnih škola i srednjoškolci. Nastavu će pohađati po modelu od 1. septembra po smenama sa manjim brojem učenika u odeljenjima uz obavezno poštovanje epidemioloških mera. Stariji osnovci će se smenjivati na dnevnom nivou, nastavu će pohađati naizmenično, neposredno i na daljinu u manjim grupama. Srednjoškolci će jednu nedelju ići u školu, a jednu nedelju učiti na daljinu. Povratak u škole omogućit će i povratak na sve one specifične oblike nastave i van nastavnih aktivnosti, kao što su praktična nastava, pripremna nastava. Škole, kada se nastava odvijala na daljinu, akcenat stavljaju na opšte obrazovne predmete, ali će se po povratku u škole akcenat staviti na praktičnu nastavu. U nastavku dnevnika lokalne teme, drugovi pretučenog Luke Dimitrijevića postavili su danas bilbord ispred stanice policije u Gračanici kako bi iskazali neslaganje zbog načina na koji se vodi istraga u slučaju prebijanja srpskog mladića. Policija spava, zatrubi da je probudiš, ne budite tvrdoglavi ljudi, komšije boli ruka kad biju i replika iz filma Balkanski špijun, ajde lepo priznaj, a Đura će ti oprostiti što te je tukao. Su ispisane parole koje su postavile Lukini prijatelji iz Gračanice. Nekoliko službenika policije ubrzo je uklonilo ove poruke sa platoa ispred policijske stanice. Danas nije bilo protesta građana zbog epidemioloških mera zabrane okupljanja. Protesti će prema najavama prijatelja i drugova Luki Dimitrijevića nastaviti kako bi se skrenula pažnja na slučaj prebijanja srpskog mladića od strane trojice Albanaca. Bronzani spomenik Knezu Lazaru postavljen je na postamentu u centru Severne Mitrovice, statua visoka 7,5 metara, jedan je od značajnih spomenika na Kosovu. Srpski narod je ponosan na svoju bogatu istoriju i brojne znamenite ličnosti. Kosovski boji knez Lazar, koji se na Vidovdan 1389. godine sukobio sa daleko nadmoćnijom turskom vojskom, spada u jedne od najslavnijih datuma i događaja. Stoga ne čudi želja Srba na severu Kosmeta da spomenik caru Lazaru, koji pokazuje na Gazimestan, poprište slobodarske bitke srpskog naroda, krasi glavni trg u Severnoj Mitrovici. Nalazimo se u centru severnog dela Kosovske Mitrovice, koji je od Vidovdana 2016. godine najpoznatiji po spomeniku svetom knezu Lazaru, koji se nalazi u centru ovdašnjeg kružnog toka. Autor spomenika jeste naš poznati umetnik Miroljub Stamenković. Spomenik je svečano otkriven na Vidovdan pre 5 godina, dakle 2016. godine. Sam spomenik je visok 7,5 metara i postavljen na postamentu koji je visok oko 3 metra. On prosto dominira ovim krajolikom i predstavlja prosto jedan od simbola našeg grada i kogod dođe iz kogod pravca u naš grad obično dolazi ovde na ovo mesto da se fotografiše, da ima neku uspomenu dakle iz našeg grada. Sam naravno spomenik ima jednu vrlo jasnu i preciznu simboliku. Sveti knez Lazar pokazuje prstom na Gazimestan, dakle legendarno mesto Kosovske bitke, bitke koja je odredila tok srpske istorije, bitke koja ima jedan veliki simbolički značaj u svesti srpskog naroda i zahvaljujući toj bitci stvorio se Kosovski zavet, metafizička osnova našeg nacionalnog bića koja nas je očuvala kroz sve teške vekove našeg postojanja. Preko puta spomenika nalazi se još jedan poznati mural Odavde nema nazad i mural sa likom kralja Petra, inače po kome nosi ime ulica u kojoj se sada nalazimo. Tako da je ovaj prostor generalno jedno mesto velikih simbola za ne samo Kosovsku Mitrovicu, nego i za sever Kosova i Metohije, rekao bih za celu Srbiju. Spomenici su najbolji svedoci vremena prošlog i budućim generacijama najrečitije govore o dešavanjima koje se ne smiju zaboraviti. A knez Lazar, kosovski junaci i vidovdanska zakletva živeće dok god bude postojalo čovečanstvo. Monilija je bolest koštičavog voća koja izaziva sušenje cvetova grana i truljenje plodova. Da bi se voće zaštitilo po savetu agronoma, potrebno je da već početkom cvetanja preventivno tretirati adekvatnim preparatima. Monilija je jedan od najvećih neprijatelja koštičavog voća. U periodu cvetanja trešnje, šljive i višnje može doći do sušenja pojedinih grana, a plodovi tokom vegetacije počinju da trunu i opadaju.
Zato voće treba na vreme zaštititi adekvatnim preparatima. Ovo koštičevo voće na našem terenu je u zavisnosti od vrste i od sorte, da li su ranostasne ili kasnostasne, u fazi od pucanja pupoljaka pa do početka cvetanja. Što se tiče monilije, najbitna je zaštita od nje tokom početka cvetanja i tokom punog cvetanja. Može se koristiti nekoliko preparata, kao na primjer na bazi ciprodinila, to su preparati Neon, onda Ciprodex i Horus 50VG. A može se koristiti isto i preparati na bazi tebukonazola, kao što je Akord i Lira. Bitno je, znači, prilikom zaštite, to je tretmana, da se tretman obavi na početku cvetanja, kad je procvetano oko 10 do 20% cvetova. Ovi preparati ne predstavljaju opasnost po pčele, ali treba voditi računa u kom vremenskom periodu se obavlja prskanje. Prskanje se obavlja, mada ovi preparati nisu otrovni za pčele, ali poželjno je, znači, da se to obavi u popodnevnim časovima kada već pčele dolaze u svoje košnice. Drugo prskanje, to jest tretman, obavlja se jednim od tih preparata, iz koje sam naveo, u punom cvetanju. Znači, najbitnije je da se ta zaštita obavi, ako su već najavljene kiše, da se to obavi dva dana pre padavina, jer tad ima najveći efekat. Kako ističu agronomi, najvažnije je da borbu protiv monilije voćari započnu sada, kada se biljke bude i u fazi su cvetanja. Prvog radnog dana meteorolozi najavljuju umereno i potpuno oblačno vreme, mestimično sa slabom kišom, na planinama provejavanje sa snegom. Vetar slab i umeren zapadni, najniža temperatura kretaće se od 2 do 5, najviše dnevno od 8 do 13 stepeni. U nedelji pred nama vreme nestabilno, promenljivo oblačno uz manji porast temperature, mestimično sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Dnevna temperatura malo ispod proseka za ovo doba godine. Pratili ste Dnevnik, hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz naš program.